Odgovarajući na novinarsko pitanje kako iz ugla predsjednice Republike vidi priču oko formiranja savjeta ministara, Cvijanovićeva je rekla da nažalost ta tema traje 10 mjeseci od završetka izbora. Sasvim normalno bi bilo da odmah uđete u proces formiranja vlasti zato što time ispunjavate volju birača i sprovodite izborne rezultate. Umjesto toga imamo manipulacije, izmiješanje političkih igara i uslova i nekih drugih tema sasvim bespotrebno na štetu građana, kaže Cvijanovićeva. Naš stav je jasan. Izborni pobjednici treba da formiraju vlasti i snose odgovornost za procese. Tada bismo dobili jednoobrazne političke strukture na različitim nivoima vlasti. To je uvijek recept za neko bolje kretanje i kada su u pitanju procesi unutar Bosne i Hercegovine i evropske integracije. Komentarišući kako je došlo do tog dogovora o novom sastavu Savjeta ministara, Cvijanovićeva je rekla da je i njima u Sarajevu, prvenstveno SDA, postalo malo preteško da nose teret, da jesu oni ti koji blokiraju vlast. Oni blokiraju i evropske procese. Mi smo davno trebali da uđemo u tu skoro pa tehničku fazu, da preduzmemo korake koje je trebalo preduzeti i prema Briselu, ali u krajnjem slučaju i prema građanima, što je opet važnije od bilo kojeg Brisela. Ali sa druge strane, oni imaju neku svoju političku agendu. Cvijanovićeva je rekla da je priča o mapu izmišljena tema samo da bi mogli imati dovoljno jak argument da oni to odgađaju beskonačno zato što znaju da postoji rezolucija Narodne skupštine o vojnoj neutralnosti. Dakle, izmišljena tema, čak i dobronamjerni stranci jasno su rekli da to nije nikakav uslov, a na pitanje šta je SNSD tačno pristao kada je u pitanju saradnja sa NATO-om, Cvijanovićeva kaže. To je vrlo jasno definisano u principima. Što se tiče GMP-a, sve je definisano u principima. Kada formiramo vlast, onda treba da definišemo sve što treba da predstavlja ta saradnja. To bi bilo logično, ali ovdje nema logike. Ovdje ima samo proste političke agende i to one sirove. Mnoge stvari su usporene, pa i dobijanje kandidatskog statusa. Ova godina bila je odlična šansa da dođemo do kandidatskog statusa. Evropa želi da zabilježi uspjehe i pojedinačno njihovi ljudi na važnim pozicijama koji odlaze. Ako smo sve ove godine pričali da nam je to cilj, ovo nam je bila prilika da taj cilj ostvarimo, a mi nismo mogli da obezbjedimo osnovnu stvar da formiramo vlast nakon izbora, tako da smo propustili priliku, rekla je Cvijanovićeva.